Htio reći da uglavnom sam pratio sve ovo vrijeme znanstvenu literaturu i na temelju te literature sam iznosio stavove, ali nažalost veliki dio tih stavova nije bio prenešen našoj javnosti, tako da javnost ne zna zapravo o čemu se radi. I obistinilo se ono što sam i predviđao, da će se jedan veliki dio znanstvenih radova koji su išli u prilog narativu COVID revidirati. To se i dogodilo, upravo nedavno je objavljeno da je oko 300 znanstvenih radova povučeno iz tiska koji su zagovarali COVID narativ. Čitav niz grešaka je napravljeno, međutim, po meni nekakvu ozbiljnu raspravu o COVID-u i o takozvanim cjepivima moći ćemo voditi tek kad se skine cenzura, kako znanstvena, tako i medijska, i onda možemo razmotriti zapravo sve ono što je napravljeno, čemu smo bili izloženi ove 3 godine. Ja osobno mislim da je napravljena ogromna greška, ali da ovo sve skupa nije slučajno napravljeno. Hvala.